Tokom većeg dela istorije, poboljšana odbrana značila da je potrebno stvoriti i poboljšano ofanzivno oružje. Sada u 21. veku se pojavljuje napredno oružje sa novim mogućnostima koje su do juče bile nezamislive. U 20. veku pojava borbenih aviona zahtevala je pronalaženje protivvazduhoplovnog oružja, a sada sa novom pretnjom od dronova i rojeva dronova u toku su napori da se i te pretnje eliminišu. I tako je nastala ruska robotizovana platforma sa veštačkom inteligencijom Marker. Robot Marker je zajednički projekat centra i naučno-proizvodnog udruženja za razvoj Android tehnologija i osnove robotike Android Technics, programera Fedor Skybot Androida. Ova platforma bi trebala da postane ključni element za praksu zajedničkog delovanja kopnenih robota, bespilotne avijacije i snaga za specijalne operacije. Marker, robotizowana platforma, je pozicionirana kao platforma za razvoj borbenih modela budućnosti. Glavni modul sa 6 nezavisnih osa rotacije je instaliran na platformi robota. Modul može da nosi dve vrste oružja ili opreme koje se može koristiti nezavisno. Brzina rotacije korisnog tereta je nekoliko stotina stepeni u sekundi, što značajno poveća karakteristike brzine i preciznosti. Marker ima punu situacionu svest o svom okruženju na udaljenosti od preko 100 metara, omogućavajući operateru da na vreme prilagodi radnje ovog robota. Testovi gađanja najnovije ruske robotske borbene platforme Marker pokazali su da robot pogađa ciljeve brže i preciznije od profesionalnih strelaca. Očekuje se da će Marker postati osnova za testiranje interakcije između zemaljskih robota, bespilotnih letelica i snaga za specijalne operacije. Pozicioniran je kao konstruktorska osnova za razvoj budućih modela ratovanja. Dokaz koliko je ruska robotska platforma efikasna je njeno nedavno postavljanje na dužnost čuvanja bezbednostnog okruženja oko lansirnog poligona kosmičkih raketa Vostočni. To je jedan od sistema koje Rusija koristi za borbu protiv bespilotnih letelica i drugih autonomnih pretnji oružjem. Podsjećajući na minijaturno borbeno vozilo, Marker se koristi kao osnova za razvoj drugih robotskih tehnologija. Biće u stanju da se bori protiv bespilotnih letelica korišćenjem elektromagnetnih impulsa, manjih dronova samoubica, pa čak i hakovanjem kompjuterske mreže koje kontroliše autonomno oružje, odnosno borbene dronove. Ovaj robot je pokazao da na cilju precizno vatrom iz vatrenog oružja može da ispiše reč URA. Prema preslužbi Android Technicsa, proizvođača marke robota, platforma će moći da identifikuje više vrsta protivničkog delovanja, uključujući neovlašćene pojedince, motorna vozila i dronove. Različite protivmere mogu i bit će primenjene u zavisnosti od vrste uljeza. Opcije radioelektronskog ometanja sistema za kontrolu i navođenje dronova, upad u protivničke informacijone mreže dronova samoubica i neutralizacija protivničkih bespilotnih letelica su deo zadataka ovog robota koji se razvijaju za borbu sa dronovima. Marker je u suštini robotizowana platforma koja se koristi za testiranje najnaprednijih tehnologija za borbene robote druge generacije, koje su trenutno samo u fazi razvoja koncepta i koji su prema za sada zvanično nepotvrđenim informacijama iz ruskih medija, robotizowana borbena platforma koja se nalazi na testiranju u realnim borbenim uslovima na ratištu Ukrajine. Ovaj robot je pokazao da na cilju preciznom vatrom iz vatrenog oružja može da ispiše reč URA. Sa druge strane, nama dobro poznati srpski dron ili daljinski upravljena borbena platforma Mali Miloš je najveće dostignuće srpske odbrambene industrije u oblasti borbenih dronova. Nova verzija drona Mali Miloš je opremljena mitraljezom kalibra 12,7 mm, za razliku od prethodne verzije koja je imala oružje kalibra 7,62 mm. Prva verzija imala bacač granata od 40 mm, dok nova verzija ima dva protivoklopna raketna lansera M79-8 kalibra 90 mm efektivnog dometa do 350 m u protivoklopnoj verziji i do 600 m protiv utvrđenja. U protivoklopnoj varijanti probojnost je do 400 mm debljine homogenog čelika.
Alternativna namena koja je kasnije postala osnovu projektu bila je podrška u izviđanju, nadgledanju i vatrenom dejstvu u nebezbednim zonama, u urbanim uslovima i složenom terenu. Sistem za kontrolu vatre ima kameru sa zoom koji povećava do 30 puta i omogućava da se čovjek prepozna na daljini do 1000 metara. Termalna kamera ima zoom sa povećanjem do 4 puta. Cilj veličine čovjeka noću može da prepozna na daljinama do 450 metara. Laserski daljinomer ima domet do 2 km, a sistem ima i meteosenzor za merenje brzine i azimuta vetra radi određivanja balističkih podataka i što veće preciznosti u gađanju ciljeva. Sa komandnog pulta platforme dron može da se kontroliše kada se posluga nalazi iza zaklona ili među zgradama na udaljenosti do 500 metara, a u urbanim uslovima ako postoji vizualni kontakt između komandnog pulta operatera i samog drona Mali Miloš, domet je do 1,5 km. Na otvorenom terenu Mali Miloš može da se kontroliše na udaljenosti do 3 km ili sa retranslacijom signala letelicama do 10 km. Autonomija kretanja drona Mali Miloša zavisi od uslova i terena. Istrajnost upotrebe iznosi do 2 sata u kretanju, osmatranju i gađanju u složenim terenskim uslovima, a po prohodnom terenu u misiji osmatranja i gađanja 8 sati. Daljina do koje može da se upotreblja u režimu stalnog kretanja može da bude do 2,5 km. Posebna varijanta Miloš L predviđena je za prevoz logističkih potreba kao što su ranče, municija, hrana i voda i alternativno prevoz ranjenika. Umjesto borbene turele na toj varijanti je nadgradnja izvedena kao tovarni prostor korisne nosivosti do 200 kg. Primarna namena za ovo vozilo 72. brigade je vatrena podrška u protiterorističkim dejstvima u urbanim uslovima na udaljenosti dometa naoružanja do 800 metara. Osnovni model drona Mali Miloš sa mitraljezom kalibra 7,62 mm i bacačem granata kalibra 40 mm košta oko 120.000 evra, a novi sa moćnim naoružanjem oko 200.000 evra. Za novu varijantu drona Mali Miloš sa ruskim vođenim protivoklopnim raketama Kornet koje probijaju do 1200 mm homogenog čeličnog oklopa, troškovi će biti znatno veći jer mora da se plati lanser i mehanizam tog sistema. Ono što je ruski dron Marker ima, a što bi srpski Mali Miloš trebalo da dobije u nekom daljem razvoju, je veštačka inteligencija kako bi dron mogao samostalno da odlučuje i donosi odluke operatera koji danas u slučaju Malog Miloša mora da se kreći za drona i da mu zadaje komande i pravac kretanja bez kojih je neupotrebljiv. Zaključak je da je robotizovanje dronova budućnost njihovog razvoja i upotrebe, a da li će u Srbiji u tom razvoju hvatiti priključak sa vodećim vojnim silama u svetu, ostaje da se vidi.